Za 2. februar u 12 časova, kada je svečano otvaranje manifestacije Dani knjige, planirani su celodnevni događaji u Narodnoj biblioteci Vuk Karadžić. Besediće dr. Jana Aleksić, istoričar i teoretičar književnosti, bit će uručena povelja za Kragujevačku knjigu 2020. godine, a u muzičkom delu programa nastupit će trio pop art. Zaposleni u zavičajnom odeljenju predstavit će izdavaštvo u 2020. godini. Novina ove godine je da će Kragujevački portali predstaviti svoj rad iz prethodne godine. Narodna biblioteka Vuk Karadžić je ovogodišnje dane Kragujevačke knjige morala da prilagodi propisanim epidemiološkim merama i u skladu sa tim ove godine će svi programi biti emitovani na digitalnim platformama, to jest online. To znači da će prvi dan moći da se prati putem live streama na našoj Facebook stranici, a da će svi ostali programi biti na našem YouTube kanalu u vremenu kako je to predviđeno programom. Mi smo se odlučili za ovakav način, da tako kažem, realizacije dana Kragujevačke knjige, kako ne bismo naše čitaoce i našu publiku ostavili bez onoga na što su oni već 9. put navikli, a i kako bismo se prilagodili trenutnoj situaciji, trenutnim uslovima. Svakog utorka i četvrtka tokom februara biće predstavljeni različiti programi na YouTube kanalu od 12 i 14 časova. Ove godine Narodna biblioteka Vuk Karadžić potrudila se da programi budu brižljivo pripremljeni, pa će ljubitelji pisane reči moći sigurno da uživaju. Iskoristila bih priliku da pozovem sve naše gledaoce, sve naše korisnike, ne samo u Kragujevcu, nego i šire, da odu na naš YouTube kanal, pogledaju naše programe, vide šta to tema zavičajnosti sve podrazumeva i jednostavno, da tako kažem, daju svoju pozitivnu ili možda kritičku reakciju na ono što smo mi pripremili. Naravno, ja se nadam da će se situacija promeniti i da ćemo se već naredne godine gledati uživo onako kako smo na toj način. Postavku izložbe sa nazivom Možda će se jednom videti koliko sam voleo svoju zemlju i svoj narod, a posvećenu profesoru, bibliotekaru, književniku, prevodiocu i diplomati Zari D. Vukićeviću, zainteresovani će moći da posete do kraja februara. U Narodnoj biblioteci Vuk Karadžić biće postavljena izložba knjiga objavljenih u 2020. godini, kao i plakata sa dešavanjima koja su u biblioteci organizovana prošle godine. Manifestacija Dani knjige biće zatvorena 25. februara, a na završnici ovog programa kulture planirano je izvođenje dramske predstave Totovi Akademskog pozorišta Studentskog kulturnog centra.